U savjetovalištu pacijenti svakodnevno dobijaju uputstva o dnevnom praćenju glikemije kao i samodavanju insulina. Tu mogu doći ne samo dijabetičari, nego i svi oni pacijenti koji su u pretećem dijabetesu, odnosno kod kojih postoji povišen rizik od pojave ove bolesti. Septembarska predavanja na temu ishrane kod dijabetičara počinju već danas u Domu zdravlja na Limanu i u objektu u Zmaj Ognjena Vuka. Ovo je četvrta godina da našim savjetovalištima i na Limanu i u Zmaju počinju jednom nedeljno predavanje za pacijente na Limanu utorkom od 17 časova, u Zmaju sredom od 17 časova. Predavanja nisu vremenski strogo ograničena, ali gledamo, to bude od 17 do 19, 19 i 30, zavisno od teme i zainteresovanosti pacijenata za određenu temu. Teme su raznovrsne i cilj im je da se pozabave najvažnijim problemima na koje nailaze dijabetičari, kako bi kroz diskusiju sa ostalima, kao i sa stručnjakom, dobili sve potrebne informacije. One teme koje mi inače treba da obrađujemo, koje su samo raščlanjene da bi se jednostavno imali kontakt s pacijentima, da imamo njihove teškoće, neke pitanja, podpitanja, sugestije. Znači da jednostavno ponavljamo teme, da ih približimo pacijentima, da vidimo koje su to, da kažem, problemi pri čemu oni nailaze u toku da pružanja tih, kažem, i naših usluga, ali i usvajanja od strane njih. Dva puta mesečno organizuje se rad sa dijabetičarima u maloj grupi, a predavanje o dijabetesu održavaju se jednom nedeljno. Prvo predavanje u objektu na Limanu održava se već danas pod nazivom Šta treba da sadrži tanjir jednog dijabetičara. Drugo predavanje je 9. septembra u 17 sati, a tiče se 15 zabluda o dijabetesu. 16. septembra u 17 sati biće održano predavanje pod nazivom Jesenja trpeza dijabetičara, dok će predavanje pod nazivom Fizička aktivnost regulator šećera u krvi biti održano 25. septembra, također u 17 sati. 30. septembra u 17 sati biće održano predavanje Fiziološki odgovor organizma na unete šećere. U ovom mesecu održavaju se predavanja i u objektu Jovan Jovanović Zmaj. I to prvo predavanje već sutra pod nazivom Šta treba da sadrži tanjir jednog dijabetičara. 10. septembra će biti održano predavanje o 15 zabluda o dijabetesu. Biće održano predavanje pod nazivom Jesenja trpeza dijabetičara, a predavanje pod nazivom Fizička aktivnost regulator šećera u krvi biće održano 24. septembra. Sva predavanja počinju u 17 sati. Dijabetes je inače podmukla bolest koja ubrzava propadanje krvnih sudova, pa dijabetičari 7 puta češće obolevaju od srčanih bolesti, 6 puta češće doživljavaju srčani i moždani udar. Dijabetes izaziva i teška oštećenja bubrega, a rizik za nastanak slepila je 25 puta veći. Sve ove teške komplikacije mogu se sprečiti kvalitetnom terapijom i odgovarajućom promenom načina života. Zato su potrebni lekarski nadzor i stalna edukacija, a ova predavanja pravo su mesto za to.